Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o direktnoj proporcionalnosti i o njenom grafiku. Ovo je oblast koja nije toliko teška, ali je možda malo zbunjujuća. Ja ću probati svojim rečima na najjednostavniji mogući način da vam opišem o čemu se tu zapravo radi. Direktna proporcionalnost je zapravo funkcija y jednako k puta x, pri čemu je k neki koeficijent koji je različit od nule. Šta nam daje taj koeficijent proporcionalnosti? Taj koeficijent proporcionalnosti nam daje informaciju na koji način su povezane ove dve promjenljive y i x. Naime, mi ćemo kod direktnih proporcionalnosti imati slučaj da kad imamo jednu i drugu promjenljivu, to mogu da budu različite neke praktične životne stvari. Ako se jedna povećava, proporcionalno će se povećavati i druga. Ili ako se jedna smanjuje, proporcionalno će se smanjivati i druga. To za koliko će biti taj odnos proporcije između te dve promjenljive daje nam ovaj koeficijent proporcionalnosti. On ima i geometrijsku interpretaciju. Kad budemo mi crtali ovu našu direktnu proporcionalnost, on će nam bukvalno davati informaciju o tome pod kojim uglom će ta naša direktna proporcionalnost, koja je zadata kao funkcija, prolaziti kroz koordinatni početak. Ja sam ovdje nabacao dosta nekih zbunjućih podataka, u suštini to ništa nije pretjerano komplikovano, uskoro ćemo krenuti da radimo neki primjer i bit će vam sve jasno. Što se tiče direktne proporcionalnosti i njenog grafika, postoje izvesne osobine. Jedna od osobina je da ako imamo taj koeficijent proporcionalnosti da je veći od nule, onda će naša funkcija koju budemo crtali biti rastuća, dakle ići će k naviše. A ako je k manje od nule, funkcija će biti opadajuća, odnosno ići će k naniže. Vidjet ćemo to u primjerima koji slede. Također i grafik direktne proporcionalnosti će biti prava koja će prolaziti kroz koordinatni početak, odnosno kroz tačku 0,0. I na kraju možemo da kažemo da je direktna proporcionalnost neparna funkcija, ali to će se pominjati u starijim razredima. Ajmo da krenemo sa primjerima. Prvi primjer koji imamo za danas u ovoj lekciji je da nacrtamo grafik y jednako 3 puta x. To je grafik direktne proporcionalnosti. Da bismo mi nacrtali grafik koji će zapravo biti prava linija, potrebno je da imamo dve tačke. Kad govorimo o direktnoj proporcionalnosti, rekli smo da je koordinatni početak, odnosno tačka 0,0, već jedna tačka. Što znači da bismo nacrtali tu liniju, potrebno je da imamo još jednu tačku. Tu tačku ćemo naći formiranjem tablice. Ja sad kad formiram tablicu, mogu da formiram tablicu za više vrednosti, ali nema potrebe. Dovoljno je da formiram tablicu za jednu vrednost. Recimo, ja mogu da uzmem da mi je x neki ovako lep broj, da bi dobio i lep broj y. Recimo, mogu da uzmem da mi x 1. Šta bi se ovdje meni desilo ako umjesto ovog x bude 1? Pa imali bismo da je y jednako 3 puta 1, a 3 puta 1 je 3. Dakle, ja dobijam novu tačku sa koordinatama 1, 3 koja pripada našem grafiku direktne proporcionalnosti. Ajmo da je nacrtamo, znači po x je 1 i po y će biti 3. To je ova tačka ovdje. Sad grafik ove funkcije crtamo tako što povučemo liniju među ovim tačkama. Ja sad nemam lenjer, nego ću crtati slobodnom rukom. To bi trebalo da ispadne neka prava linija. Ovo više manje sam uspio to da uradim. Dakle, ovo je naša funkcija y jednako 3 puta x. Sad imamo također sličan primjer y jednako minus 2x. Opet ovdje imamo direktnu proporcionalnost. Koordinatni početak će biti tačka koja će pripadati grafiku ove naše direktne proporcionalnosti. Potrebno je da nađemo još jednu tačku. Opet mogu ovako da nacrtam tablicu i da uzmem za x i y samo po jednu tačku. Može da se uzme i više tačaka. U primjerima koje imate po udžbenicima i po zbirkama, uglavnom se da više tačaka. Ali vodite računa da birate tako tačke da vam brojevi budu lepi. Dakle, ovdje ja sad mogu umjesto x recimo da uzmem 1, a y ću dobiti tako što množim minus 2 puta 1. Minus 2 puta 1 je minus 2. Pa mogu recimo da uzmem za x, da je na primjer dvojka,
a y će biti minus 2 puta 2, odnosno bit će minus 4 i tako dalje. Ali kao što sam rekao, dovoljno nam je samo jednu tačku da imamo. To je tačka recimo sa koordinatama 1 i minus 2. Dakle, po x je 1, a po y će biti minus 2. Dakle, to će biti ova tačka ovdje. I sad je potrebno da spojimo ove dve tačke nekom pravom linijom. Ja ću probati ovako slobodnom rukom, vi crtete lenjerom i to možemo ovako da produžimo. Nije mi baš lepo ispala prava linija. Potrebno je ovdje da se dobije prava linija. Dakle, ovo je funkcija y jednako minus 2 puta x. Sljedeći primjer da nacrtamo grafik ove funkcije. Opet imamo x, y i možemo da biramo više tačaka da pronađemo koji god hoćemo. Znamo da koordinatni početak pripada našem grafiku. Ovdje se za x trudite da birate neke lepe brojeve. Ako bih ja uzeo recimo da x 1, onda bi y bilo 1,5 puta 1, a to je 1,5. To je možda malo teže se nacrta, nije teško, ali može da vam bude neprecizan rezultat. Nego neka vam brojevi budu celi, recimo uzmem za x da je 2 i onda y jednako 1,5 puta 2, odnosno 1,5 puta 2. 1,5 puta 2 je 3. I onda sada imam tačku koja je po x 2, znači ovdje je po x 2, a po y je 3. Spojim ove isprekidane linije presečnom tačkom, to će biti naša ta presečna tačka 2, 3 i samo povežem ove dve tačke, to bi trebalo se poveže lenjerom, ja ću opet da to uradim slobodnom rukom, to bi bilo ovako nekako, dakle dobijemo da je y jednako 1,5 puta x. Posljednja funkcija za danas, y jednako minus 1,4 puta x, opet uzmemo neku tablicu za x, y i birate x-eve tako da rješenja budu lepa. Recimo možemo da biramo da nam x na primjer 4, pa ako ovdje umjesto x imam 4, minus 1 četvrtina puta 4 će dati minus 1. Pa mogu da biram recimo minus 4, ako bih imao ovako minus 4 puta minus 1 četvrtina, minus 4, minus 4 bi se skratili, ostalo bi 1 i tako dalje. Ali dovoljno je samo da nađemo jednu tačku, druga tačka nam je koordinatni početak. Ja ću uzeti ovu tačku 4 minus 1, dakle po x će biti 4, a po y će biti minus 1. Spojim to i dobijem ovu tačku. Ajde da probam nekako na neki način da slobodnom rukom dobijem liniju što je moguće da bude više prava. Ne znam da li će uspjeti, nisam baš uspio, ali dobijemo da je ovo grafik y jednako minus 1 četvrtina puta x. Vi obavezno ovo crtajte lenjerom. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.